Portal Bebac najoštrije je osudio, kako je navedeno, neodgovorno i bahato ponašanje Ministarstva zdravlja i predsjednika Vučića, koji su zarad lične promocije ugrozili život dece na hematološkom odjeljenju u Beogradu. Prema saopštenju portala Bebac, korišćenje dece na ovakav način, i to za vrijeme epidemije gripa i pojačanih mjera bezbednosti u cijeloj zemlji, neprimjereno je i nedopustivo. Zbog epidemije gripa pojačane su mere zaštite u cijeloj Srbiji, deca ne idu u školu, a u bolnicama su zabranjene posete. I dok najbliži članovi porodice ne mogu da obiđu svoje najmilije, predsjednik Vučić može sa sve novinarima i kamermanima da uđe na hematološko odjeljenje Instituta za majku i dete. Ne postoji ni jedno epidemiološko pravilo po kojem predsjednik države ima pravo da obilazi decu sa najtežim oboljenjima, i to usred epidemije, navedeno je na portalu. Deca koja se leče na odjeljenju hematoonkologije visoko su ugrožena i u redovnim uslovima, jer i najobičnija prehlada može biti kobna za njih. Mere predostrožnosti i bezbednosti sprovode se kada su ovako bolesna deca u pitanju svakog dana, a posebno u situaciji epidemije. Uprkos tome, predsjednik Vučić zarad fotografisanja i lične promocije ušao je u bolesničku sobu, i to bez zaštitne maske. Portal je dalje naveo da umjesto da zaštiti prava pacijenta, da obezbedi najadekvatnije uslove za lečenje naših mališana, ministar zdravlja Zlatibor Lončar smatra da je ovakav postupak moralan čin, a opravdanje nalazi u želji bolesnog deteta da vidi predsjednika. Pod izgovorom da ispunjavaju želje Ministarstvo zdravlja i predsjednik Vučić, besramno su ugrozili detetovo pravo na adekvatnu zaštitu i lečenje, navedeno je na portalu Bebac.